Vladimir Tošić pripada onoj maloj grupi kompozitora koji su privrženi jednom umetničkom kredu, koji ne menjaju svoj stil i izraz. Još od studentskih dana, a zatim kao član grupe Opus 4 koja je delovala oko Studentskog kulturnog centra u Beogradu, pa i danas kada deluje sasvim samostalno, Vladimir Tošić se iskazuje kao pristalica minimalističke muzike, reduktivnih i repetitivnih postupaka. Na tim principima, naravno s jednom blagom varijantom, u odnosu na njih izgrađena je i njegova posljednja kompozicija, Varijal za klavir i gudače. Sam naziv Varijal je skraćenica koja je nastala od reči varijacije i alikvoti. To znači da je to neka vrsta kompozicije zasnovana na bazi variranja jednog materijala, a taj materijal je su tonovi alikvotnog niza. To je veoma bitno zato što ja posljednjih 10 godina koristim tonove alikvotnog niza u jednoj vrsti modusa i na osnovu toga materijala radim skoro sve kompozicije. Razlika u odnosu na moj dosadašnji opus je u tome što je ova kompozicija sačinjena od više odseka. Ono u sebi sadrži 6 odseka, dok sam jedan duži period vremena radio kompozicije koje su zasnovane samo na jednome luku, znači na razvoju jednog materijala u relativno dugom vremenskom trajanju. U ovome trenutku, kad sam radio tu kompoziciju, osjetio sam potrebu da malo na neki način proširim dijapazon materijala koji ću iskoristiti, odnosno način na koji ću upotrebiti taj materijal. Tako je nastala kompozicija, kažem, koja je neka vrsta varijacija. Ono što je zanimljivo još za ovu kompoziciju, odnosno naravno na moj dosadašnji rad, je to što je ona urađena u više varijanti. Rađena je varijanta za klavir, zatim za gudački orkestar i klavir, za orgulje, za dve gitare i još nekoliko verzija, što do sada nikada nisam radio. Do sada je kompozicija bila rađena uglavnom za jedan instrument, eventualno mogla da se izvede i na drugom. Zbog čega je ovo sada teško je reći, ali jednostavno osjetio sam potrebu da taj materijal, tako da kažem, obojim različitim bojama, orkestarskim, odnosno instrumentalnim bojama. Tako da to nisu transkripcije u pravom smislu reči, to su potpuno ravnopravna viđenja iste kompozicije u različitim zvučnim bojama. Inače, sama organizacija tih delova u varijalu je principijelno potpuno ista kao i naravno u svim kompozicijama koje sam do sada radio, a ona se zasniva na redukcionističkom načinu muzičkog mišljenja. U svetu je do sada bio poznati termin minimalistički, ali ja smatram da je ovaj redukcionistički nešto bolji jer označava suštinu rada sa materijalom. To znači da se sa malo materijala organizuje muzičko tkivo. Prema tome, osnova je procesualni rad na bazi repetitivnosti. Znači, jedan materijal polazni, koji je u ovom slučaju jedan niz od 8 tonova, alikvotnog niza, se na različite načine, ali vrlo postupno razvija. Znači, bez naglih kontrasta i bez naglih sukoba, ali u toku svoga razvoja dolazi do gradacije i dolazi do različitog osvjetljenja toga materijala. Tako da, znači, najvažnije je i dalje proces i repetitivnost. U ovom slučaju, kažem, to je napravljeno u formi varijacije koja ima 6 delova. Mislim da je umjetnost 20. veka u jednom dobrom delu tog perioda bila dosadna. Bila je dosadna što nikako ne govori da ona nije trebala tako da bude, ni da je ona bila loša, nego jednostavno posle perioda romantizma i zasićenja sa tonalnom muzikom i svim tim dostignućima tradicionalne muzike, osjetila se potreba naravno da se taj sistem razbije. I jedna generacija kompozitora je na neki način morala da bude žrtvovana, morala je da pravi u izvesnom smislu, sve to pod znakom navoda, ružnu muziku. Znači, muziku koja će da ruši nekakve barijere,
S tim da su verovatno bili i oni svesni da će publika takvu muziku teško prihvatiti. Mislim na serijalnu muziku, na sve varijante serijalne muzike, totalne organizacije, Stockhausen, na Boleze, tako dalje. Tu ima perioda jako dobre muzike od koga smo svi mi počeli. Svi kompozitori ove muzike kojom se obavim su počeli od toga. I Glas, i Reich, i Cage je poznavao to. Apsolutno svi su to poznavali i morali su da krenu odatle, jer je to bio posljednji kamen dokle je istorija muzike stigla. Ali svesni da ta muzika nije imala publiku, nažalost. Krajem prošlog veka, početkom ovoga, sa impresionizmom je došlo do strahovitog jaza između publike vaspitavane na tradicionalnoj muzici, tradicionalnoj školi, i kompozitora koji su odjednom osjetili potrebu da krenu potpuno drugim putevima. I taj ja se do današnjeg dana nije do kraja zatvorio. Prema tome, ono što sam ja, vraćam se sada, u ovoj kompoziciji možda podsvesno hteo, ja ne kažem da sam svesno hteo, uopšte od kad radim muziku, ja se trudim da ta muzika ne bude dosadna. Prema tome, ovdje sam možda učinio još jedan veći napor da ta muzika bude u zvučnom smislu prihvatljivija publici. To ne znači nikakav, naravno, ustupak. Ja kažem, sam sve što sam ugradio do sada u svoju muziku iskoristio i u ovoj kompoziciji. Samo se radi o odnosu komponenata koje su upotrebljene, količini i odnosu tih elemenata koji daju sada jedan drugi spoj. Prema tome, želja mi je bila uvek, a i sada, da se muzika sluša.